Stolarski ili Goran Karačić. Odlična odbrana Gorana Karačića. 37. minut. Vrlo dobro je šutirao Pavel Stolarski. Ovaj napad i sada može biti jako nezgodno. Duga lopta naprijed za Šveda. Šved i odlična intervencija golmana Karačića. Odlična intervencija golmana Karačića. Bilo tih prodora za razliku recimo od Ukrajinaca koji su i po lijevoj i po desnoj strani stvarali dosta problema. Ovo je bilo odlična sada prilika. Odličan centar šut.